petak 12. jula u gostu Bikić Dolu bili su članovi dečjeg folklornog ansambla Vijenog iz Bardejova, koji broji oko 40 članova. S njima su bili i njihovi učitelji, kao i predsjednik Bardejovskog okruga, gospodin Miroslav Bujda. Oni su došli u jednodnevnu posjetu Bikić Dolu zato što mi imamo već dugoročnu saradnju sa Bardejovom. To je grad u severoistočnoj Slovačkoj oblasti Šariš, odakle potiču i Bikićani koji su došli u ove krajeve pre 160 godina. Oni su bili, cilj njihovog dolaska je gostovanje na kuculskoj žatvi u mjestu Kucura koje je bilo u subotu, a petak su iskoristili da posete Bikić Dol. Mi imamo dugoročnu saradnju sa mjestima u opštini Bardejov, sa selima, tako da je ovog puta bilo dogovora o saradnji koja će početi da se realizuje od jeseni. Tako da, što se tiče samog nastupa, sala u Doma kulture bila je prepuna meštana koji su došli da vide nastup te dečje folklorne grupe koje izvode pesme i igre iz te oblasti Šariš. Također, ti učitelji koji su bili s njima, odnosno koreografi, oni su obećali da će pomoći našem kulturnom društvu u izradi nekih koreografija iz tog kraja.